teoretičari države i vlasti, zapadni, engleski govore, američki, u suštini oni kad govore o državi ne kažu nešto drugčije od onog što naš narod, obični, mudri, kaže šta je država. Pa država je da ne može neko da ti dođe, da ti kaže ko si u tvoju kuću, ko si ti, šta trebaš raditi. I država je da ne može da dođe jedan dan, ne da ti kaže ko si više, nego da te otjera iz te kuće, da je spali, da otme, da pobije, to je država. Zato kad govorimo o ovakvim prilikama, o značaju države, tog se uvijek treba sjetiti. Ono što narod priča obični, to ćete naći u knjigama tih Thomasa Hobbesa i teoretičara. Šta povodom zavnobiha da kažemo o tome šta znači danas biti Bošnjaku, Kiseljaku, šta znači biti u Skendervakufu, odakle sam ja, i šta znači nacija? To znači da ne može neko da vam kaže ko ste vi i da neko treba da uvaži ono što vi kažete, da se sluša, da se pita, da se pitate. A kad se pitate? Kad se pitamo? Pa kaže jedan historičar, Francuz je bavio se našom istorijom, Xavier Bugarel, kaže da su dva put se Bošnjaci pitali, kad su dva put vojsku pravili, kad su imali vojsku. Prvi put su bili dijelom jedne vojske, a to su partizanske snage, Bošnjaci bili značajno zastupljeni, i drugi put kad su pravili armiju BiH. Kaže on, priča o pravima, o državi, je bezvrijedna ako nema oružja. To je poruka zavnobiha. Ako nema, da se brani ta ideja. Ja ću govoriti o toj ideji, ali ću govoriti o onome šta znači ta ideja kad nemate vojsku koja će to braniti. Ustav se ne piše u kabinetima, ustav se piše na bojnom polju. Šta je bitno kad govorimo o zavnobihu i o današnjoj državi i ono s početka? Da nam neko neće reći ko smo, šta trebamo raditi u životu, ili ne daje Bože da nam otme i popali imovinu životu. Suštivna zavnobiha je. Dakle, kao što je Vojo Ljujić, to je otac od članice predsjedništva Tatjane Ljujić Mijatović, on je bio među tim partizanima, delegatima, zavnobiha, on je rekao, niko nije nama dao pravo nikakvo. Vidimo danas, mi se žalimo, neko nam je uzao pravo i tako dalje, neki Šmit ili neko. Delegati zavnobiha su rekli, niko neće dati pravo, mi ćemo to pravo uzeti. Znači, naša vojska, mi ćemo napisati taj dokument, sad je to tako. Stalin je se bunio, recimo, protiv proglašenja Avnojevske Jugoslavije, pa i Zavnobiha, pa i Bosne i Hercegovine, nije imao druge neke dogovore. Nisu ga pitali. Kakve to veze ima sa Bosnom i Hercegovinom, našim današnjim stanjem, Daytonom i svime? Američka centralna obavještajna agencija u svom izvještaju o ratu BiH, kako je nastalo sve ovo što živimo, je rekla da je suština opstanka Bosne i Hercegovine bilo u tome da je armija BiH mogla da mobilizira tokom rata 250.000 ljudi pod oružjem i da Vojska Republike Srpske, CIA kaže, nije imala šansu da prinudi rukovodstvo naše na čelu s predsjednikom Izetbegovićem da potpiše to što oni žele. Jer nisu mogli vojno da slome armiju. Samim tim što nisu mogli vojno da slome, svi dokumenti koji su donosili, secesija, sve, nije vrijedilo. I toga se trebamo biti svjesni, dakle, danas, kad ga obilježavamo zavnobih, da će naša prava, naši dokumenti i njihovi dokumenti, Dodik, sve što najavljuje, vrijediti onoliko koliko budu imali snage da to provedu na terenu. Četnici nisu imali snage 43. jer su dva naroda, jedan značajan dio srpskog naroda, ljudi poput Rodoljuba Čolakovića su rekli da neće to. Sve dok je većina stanovništva u Bosni i Hercegovini protiv toga da se podijeli ova država,
oni to neće moći uraditi. Dok je većina stanovništva spremna da se bori. Dokumenti ne vrijede ništa bez ovoga što je rekao Ljujić.